والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا وإن الله لمع المحسنين. Poslanik sallallahu alejhi ve selleme, kao što je to zabilježeno u sahihu, je kad bi neko došao, islam primio, podučio ga namazu i sljedećoj dovi: Allahumma gfirli varhamni vahdini varzukni wa afini. Allahu moj, oprosti mi, smiluj mi se, uputi me, opskrbi me i zaštiti me, ili izliječi me, to podrazumijeva afije. Čim čovjek primi islam, dobije dovu gdje moli za pet stvari. I tih pet stvari je jako bitno da čovjek stalno tokom cijelog života traži od svog gospodara, jedinog istinskog Boga i gospodara. Jer samo Allah subhanahu wa ta'ala može dati ono što čovjeku treba na ovom ili na onom svijetu.